znamo da su banke posljednjih mjeseci pooštrile provjeru kandidata za kreditiranje. Oni sad kontrolišu da li se uplaćuje novac za kladionice, kazina, pa čak i za kupovinu igrica. Problem je što o ovome klijenti nisu prethodno obaviješteni. Da li je ovo povreda prava klijenata i kako komentarišete te dodatne provjere? Pa vidite nešto, ne može neko povrijediti pravo klijenata kad banka nosi kreditni rizik. Kreditni rizik ona je određena kod da je kredit, znači koji je prihvatljiv za njega. Banci nije prihvatljivo da da kredit nekome ko se kocka. To je uvijek tako bilo. To što su sad došle nagre te provjere, to je sasvim drugo. Znači, apsolutno mislim da je to pravo svake banke i tu ne treba uopšte komentarisati, jer je bankarski sektor 92% mislim u Bosni i Hercegovini privatni, znači to je privatni kapital. Tako da svako, da li će vama dati kredit, ako sam privatna banka, da li će ja uopšte sarađivati sa vam, to je moj izbor i moja su procedura. Ja mogu samo da kažem da su uvijek za banku bili neprihvatljivi ljudi koji se kockaju i koji koriste alkohol, kod kojih imamo nasilje u porodici. To naravno banke nisu mogle